salame. Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu i donosimo salavat i salam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ihan ladhina amanu takullaha haqqa tukatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha Đelešanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Draga braćo, ja sam mislio da večeras ovo naše zajedničko mubarek druženje prevedemo uz jedan hadis Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji je zabilježio imam Tirmizi u svom sunanu, od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu, a hadis je vjerodostojan, u kojem Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: La tazulu qadamu abdin yawma al-qiyamati min 'indi rabbih 'azza wa jalla hatta yus'ala 'an khamsa. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: Neće se pomaknuti stopalo ili stopala sina Adamovog na sudnjem dan sve dok ne bude bio upitan za pet stvari. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam: An hayatihi wa fima afna wa an shababihi wa fima abla. O svom životu, kako ga je proveo, drugo o svojoj mladosti i u što je potrošio, wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, i o svom imetku, kako ga je zaradio i kako ga je potrošio. I peta stvar, kaže poslanik alejhi salatu vesselam: Wa an ilmin fima amil, i o svom znanju i da li je po njemu radio, i o svom znanju i da li je po njemu radio. Prije nego što počnemo sa komentarom ovoga hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, draga braćo, da bi razumili u potpunosti ovaj hadis, trebamo da zamislimo taj prizor sudnjeg dana. Potrebno je da zamislimo taj prizor sudnjeg dana. Jer Allah subhanahu wa ta'ala na više mjesta u Kur'anu nam do u detalje pojašnjava prizore i stanja kroz koja će čovjek proći na sudnjem danu. I radi važnosti tog sudnjeg dana, Allah subhanahu wa ta'ala se u suri Al-Qiyame, znači koja nosi naslov sudnji dan, Allah dželešanu se kune sudnjim danu. Kada kaže: La uksimu bi jevmi Al-Qiyame, tako mi sudnjeg dana. Wa la uksimu bi nafsi Al-Lawame, i tako mi duše koja samo sebe kori. A jahsabu l'insanu alla neđba'a idana, za čovjek misli da mi njegove kosti nećemo sakupiti. Znači čovjek, jedna od osnovnih stvari koja se nalazi u svakodnevnom dnevnom razmišljanju jednog muslimana jeste da razmišlja o sudnjem danu. I zato pogledajte, glavna karakteristika ajeta koji su bili objavljivani na početku objave, to jeste u mekanskom periodu, jeste da su govorili o sudnjem danu. Zbog čega? Govorili su o sudnjem danu kako bi se iman učvrstio, kako bi se usadio u srca vjernika. Jer čovjek kada je svjestan tog sudnjeg dana, onda dolazi šta? Dolazi da do ove druge stvari sa kojom se Allah dželešanuhu kune u ovoj suri, a to je da čovjek biva od onih koji kori samog sebe, koji stalno sebe zapitkiva: zbog čega si ovo uradio, zbog čega nisi ovo uradio, što si ovo uradio, kada si ovo uradio i tako dalje. Znači potrebno je da čovjek uvijek ima taj prizor, draga braćo, sudnjeg dana. I pogledajte ovdje, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nas obavještava i kaže nam da na tom sudnjem danu neće biti pomaknuto stopalo sina Adamovog sve dok ne bude upitan o pet stvari. Prva stvar je koja? O svom životu. Prva stvar je koja? O svom životu. Znači imamo ovdje šta? Znači da će čovjek biti pitan za stvari svog života. I normalno, mi kao muslimani, danas o tome govorili na hudbi, rekli smo La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sad im smo ušli u ovu vjeru. Koja je jedina vjera koja je primljena kod Allaha dželle šanuhu, a to je Islam. Jer draga braćo, Allah dželle šanuhu je slao poslanike.
I bila je obaveza svakog naroda da povjeruje u svog poslanika. Allah Đelešanu je Benu Israilu slao poslanike, ovome narodu slao poslanike, ovome narodu slao poslanike. I svaki je bio obavezan da povjeruje u svog poslanika. Jer Allah Đelešanu je prije dolaska Muhammeda sallallahu alaihi sallam, svakom narodu posebno je slao poslanike. Međutim, odlika ovoga ummeta jeste da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam poslan svim ljudima. Cijelom čovečanstvu. I zato Allah poslanik alihi salatu wasalam, kada govori o svojim odlikama na drugim poslanicima, kaže i poslanik bi bio poslan svom narodu. وَبُعِثُ إِلَى النَّاسِ عَمَّةً. Međutim, ja sam poslan čitavom čovečanstvu. I zato dolaska Muhammeda sallallahu alihi wasalam svim ljudima, i oni koji su vjerovali svoj poslanik, onako kako treba, obaveza im je postala da povjeruju poslanika sallallahu alihi wasalam. I zato kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam hadis koji je zabilježen ima Muslim u svom sahihu od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, kako mi onoga učio ruc, moja duša za mene neće čuti, la yasma'u bi, za mene neće čuti ni jedan kršćanin ni žido, a da sad tim u mene neće povjerovati, znači odbiće poslanika sallallahu alejhi wasallam, postaće nevjernik u njega, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, a da neće biti stanovnik džehennema, a da neće biti stanovnik džehennema. I na to kuću kur'anski ajit gdje Allah Jalšanu kaže وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينَ فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ. Onaj koji bude tražio neku drugu vjeru mimo Islama, ona od njega neće biti primljena. I ovdje vidimo neispravnost ideje o jedinstvu religija. Znači koje na veliku žalost zastupaju i neki broj islamskih mislioca i tako dalje, gdje kažu kršćani koji budu vjerovali, oni će ući u džennet. Židovi koji budu vjerovali, oni će ući u džennet. Muslimani koji budu vjerovali, oni će ući u džennet. Allah Đelešanuhu kaže slično tome što oni ljudima uljepšavaju. Međutim, Allah Đelešanuhu kada govori inna alladhina amanu walladhina hadu wan nasara was-sabiin, oni koji budu vjerovali, koji budu kršćani, koji budu židovi, koji budu učinili dobra djela, njih čeka nagrada od gospodara. Međutim, to se misli u njihovom vremenu. Oni kršćani koji su zadeseli, koji su, znači, bili u vremenu Isa alaihi salam, u njega vjerovali, židovi koji su bili u vremenu Musa alaihi salam i tako dalje. Međutim, kada je došao Muhammed sallallahu alaihi salam, svim ljudima je bilo obaveza da povjeruju u njega. I zato to je jedna neispravna ideja. Znači, ideja koja se potpuno suprotstavlja osnovnim načelima Islama. Jer ako je to tako, ako će ljudi koji su kršćani ući u džennet, poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ljudi koji su židovi uču u džennet, zbog čega onda pozivaju islam? Onda čovjek može jedan dan otići u crkvu, jedan dan otići u džamiju i da sve to budu u stvari na uzbillahi ta'ala koji približavaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, onda kada smo rekli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mi smo, draga braćo, postali šta? Postali smo muslimani. Međutim, tu se nestaje. Allah dželle šanu će nas pitati za naša djela. I zato, kao što smo danas također rekli na hudbi, mora čovjek mnogo da vodi računa o svojim djelima i o stvarima koji radi. Mora da vodi računa o svojim djelima i o stvarima koji radi. Da se priprema za susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Ako možete zatvrte brata, ako braća nešto spremaju, trebalo je da ne spremaju sada, da spremaju posle dosta. Ako možete se braće da ostave sada stvari, da dođu vani svi, ometa mene kada držim drs. Ako možete to za kasnije ostaviti, Allah. Sjeti sada vam, bismillah. Dobro, reci šefu da... Daj, daj ja na redi. Znači, poslije toga, draga braću, najvažnija stvar koja ostaje kod muslimana jeste da vodi računa o svojim djelima. I da uvijek svodi samo obračun ili muhasabu za svoja djela za koje će ga Allah subhanahu wa ta'ala pitati. Međutim, pogledajte, ovdje u poslanikovim, sallallahu alaihi wa sallam, riječima imamo šta? Znači, imamo prvo da poslanik, alaihi salatu wa sallam, spominje život. A druga stvar koju spominje, da spominje mladost. I kaže Allah poslanik, alaihi salatu wa sallam, وَعَنْ شَبَابِهِ وَفِيمَ أَبْلَاهَ. I o svojoj mladosti i u čemu je potrošio tu svoju mladost. Pogledajte, zar mladost nije sastavni dio života? I da je poslanik, alaihi salatu wa sallam, nije spomenuo, ona bi ušla, znači, u život. Međutim, radi važnosti mladosti, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje posebno spominje mladost. Kao da kaže baška život uopšte, a baška mladost. Znači, mladost kao da je jedna poseban život za sebe. I zato, draga braću, znači, posebno na što želim da ovdje večera sa vama obratim pažnju, jeste da govorimo o mladosti. Ima ovdje ljudi koji nisu
u mladalačkim godinama. Međutim, ovaj je govor također vezan i za njih, vezan je za sve. Draga braćo, prije svega ono što treba da znamo jeste da ibadet u mladosti nije kao ibadet u starosti. Jer pogledajte ovo, čovjek u mladosti više u prilici da čini grijehe nego kada je stariji. I ono što Islam traži jeste da čovjek bude ustrajan, da bude na istin, da bude musliman onda kada je gusto, onda kada je teško. Ne da bude musliman, da čini dobra djela onda kada je lahko. Kao kada smo govorili o održavanju rodbinskih veza. Lako je održavati rodbinske veze šta? Kada je neko dobar s tobom, kada te baba voli, kada te majka voli, kada te amiđa voli. Međutim, šta ako te oni ne voli? E to poslanik sallallahu alaihi wa sallam, draga braćo, naziva održavanje rodbinskih veza. Kao što je zabilježio imam Buhari u svom sahihu od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da Allah poslanik alaihi salatu wa sallam kaže lejsa l-wasil bil mukafi. Nije održavanje rodbinskih veza da je održaješ, walakin al-wasil man idha qutiat rahimuhu usalaha, nego održavanje rodbinskih veza da one kada se prekinu, da ih ti održavaš, da ih ti spojiš. I zato onda kada je gus, onda kada je teško biti musliman, e tada treba da budeš musliman. I zato pogledajte u koliko kuranski ajeta Allah dželle šanuhu kada opisiva vjernike kaže da su oni šta izdržljivi kada je najteže, kada je zadesi bolest, kada ih zadešavaju siromaštvo i tako dalje. Oni su u tome poslovi. Znači u tim stvarima čovjek treba da bude musliman. I zato pogledajte zbog čega Allah poslanik alejhi salatu vesselam posebno mladost spominje, a posebno spominje život. Međutim, šta je najvažnije ovdje? Da vam kažem, draga braćo, to je da mi kao džamat, da mi kao zajednica, da vi kao džamat, da vi kao zajednica morate da vodite brigu o vašoj omladini. Vi morate da vodite brigu o vašem mladom svijetu. Normalno, možemo reći ili kazat ćemo kada pričamo danas omladna ide ovdje, danas omladna ide ovdje. Znači ovdje nije neka velika razlika od nas dole i od vas ovdje koji živite u dijaspori. Međutim, svima nama, prva stvar za koju se brinemo, treba da bude omladina. Pogledajte, musliman kada razmišlja, on mora da ima jedno dugoročno razmišljanje. I zato pogledajte Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, prije nego što je učinio hijđru. Poslanik, alihi salatu wasalam, dok je bio u Mekki, prije nego što je učinio hijđru, naredio je ashabima, ko što je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, i rekao, uddu li ashabe. Izbrojite mi koliko ima ashaba. Izbrojite mi koliko ima ashaba. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, pogledajte kako pravi jedan strateški plan. Da zna koliko ima muslimana, da zna koga ima, kakvog ima i tako dalje. To je jedna od osnovnih stvari koje treba da budu briga jedne zajednice. Da znamo koliko nas ima, koliko ima onih koji su se udaljili, na koji način da ih privučemo i tako dalje. Jer, draga braćo, ako ne budemo vodili računa o svojoj djeci, ako ne budemo vodili računa o svojoj omladini, sa njima će se desiti stvari da Allah dželešanu sačuva. Koliko je danas muslimanske djece koji su krenuli krivim putem? A ja vas sada pitam, da li jedan otac od takvog djeteta koji je otišao krivim putem, koji je otišao putem droge, otišao putem ovoga, otišao putem ovoga, da li on ikada govorio moje dijete će biti tako i tako, moje dijete će biti ološ, moje dijete će biti loše? Ne, nije mislio. Nego je možda među tom djecom bili oni koji su bili odlični džaci, koji su bili dobri sportisti, koji su bili ovi, međutim, ulica ih odvuka. Znači, roditelj nije bio u stanju da ima kontrolu na svojim djetom. Znači, i oni su govorili, nisu stvarili govori da će njegovo djeto biti tako loše, međutim, desilo se. I zato moramo da uzmemo tu stvar u obzir i da posebno radimo na zaštiti naše djece. Posebno da radimo na zaštiti naše djece i naše omladine. Jer kao što sam vam rekao, ovdje iz ovog hadisa sam samo izvukao ukratko da ome kaže. Međutim, mogli bi posebno i posebno i posebno da govorimo predavanje i predavanje o važnosti omladine u islamu. Međutim, vi kao zajednica, vi kao džemat posebno morate da brinete o ovoj stvari. I da gledate, da sami iznađete način kako da to riješimo. Koliko imamo omladine koje nam ne dolazi u džamiju. Na koji način da ih privučemo. Da li da ih posjećujemo, da li da ih na ovaj način zovnemo ili na ovaj način zovnemo. Međutim, musliman, draga braćo, ne smije da se zadovolji sa tim i kaže mi, fala Allahu dželašanu, klanjamo, drugi ne klanjamo i šta ćemo sada tu? Allah dželašanu ovaj ummet upravo opisuje kao ummet koji je najbolji ummet koji se pojavio radi toga što taj ummet naređuje na dobro, odraća od zla. Pogledajte što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kuntum hajra ummetin uhriđat lin nas. Vi ste najbolji ummet koji se ikada pojavio. Vi, to jeste vi muslimani koji vjerujete u poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam.
Kuntum khayra ummetin uhriđat li nas. Vi ste najbolji ummet, vi ste najbolja zajednica, vi ste najbolji narod koji se ikada pojavio među ljudima. Ne koji se pojavio u zadnjih stotinu, zadnjih 200, zadnjih 300, zadnjih 1000 godina. Ne, nego koji je, od kako ima svijeta, ummet koji najbolji je bio, to je ummet poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, zbog čega? Da li zato što su bijeli? Da li zato što su crni? Ne, Allah subhanahu wa ta'ala spominje, daje pojašnjenje. Zbog čega su oni najbolji ummet? Pa kaže, kuntum hajna ummetin uhriđat lin nas, ta'muruna bil ma'rufi, wa tanhavna anil munkari, wa tu'minuna billah. Jer zato što naređujete na dobro, odvraćate od zla i vjerujete u Allaha jalla šanu. Zato što naređujete na dobro, odvraćate od zla i vjerujete u Allaha jalla šanu. Pogledajte, čak naredbu, naređivanje dobro i odvraćanje od zla, Allah jalla šanu spominje prije vjerovanja u Allaha jalla šanu, prije imana u Allaha jalla šanu. Iako je osnova, znači prvo čovjek povjeru u Allaha jalla šanu, pa zatim ostale stvari čine. Međutim, radi važnosti, radi bitnosti naređivanja dobra i odvraćanja od zla, Allah dželle šanuhu je prvo tu, radi važnosti, prvo je spomenuo te dvije osobine, a onda je spomenuo vjerovanju Allaha dželle šanuhu jednog jedinog. I draga braćo, naređivanje na dobro i odvraćanje od zla nije nešto što je samo, da kažemo, posebno, što je samo vezano za ulemu, ljude koji nose ahmediju, ljude koji nose turbane, ljudi koji su pod navodnicima uleme, ulema koje su hođe, ljudi koji su alim, koji završili fakultete, ne. Nego svaki čovjek je obavezan, svaki musliman koji kaže La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala ga je zadužio da naređuje dobro, na dobro, a da odvraća od zla. Međutim, normalno, svak shodno svojim mogućnostima, svak shodno svojim mogućnostima, to jeste svom znanju. I neće čovjek normalno koji nije studirao islamske nauke govoriti sada o nekim, da kažemo, stvarima mesela, nekim stvarima u kojima postoji razilaženje među islamskim učenjacima i tako dalje. Ne. Nego svaki čovjek može drugom da kaže da mu Allah dželešanu naredi obavljanje namaza. Svaki čovjek može šta? Drugom da kaže da mu Allah dželešanu zabrani alkohol. Svaki musliman može drugom čovjeku da kaže da mu Allah dželešanu naredi post, da mu naredi zekat i tako dalje. Draga braćo, to mora da bude prisutno kod nas kada je u pitanju naš narod. Jer, draga braćo, ko bi volio da vidi nekog svog bližnjeg? Da gori, neuzu billahi ta'ala, da gleda na dunjaluku da gori 5 minuta. 5 minuta da bude u vatri, dunjalučku. Da ne kažemo 10 minuta, da ne kažemo 15 minuta, da ne kažemo 20 minuta, da ne kažemo sat, da ne kažemo dan, da ne kažemo godinu. Međutim, draga braćo, ona naša rodbina, ona je naše komši, oni naši poznanici, ona naša djeca koja su djeca naše kože, naših jezika, ako odu na ahiret sa onim djelima sa kojima ih vidimo sada, Allah Đelešanu najbolje zna šta će biti sa kim. Ako odu bez namaza, ako odu sa alkoholom, ako odu da ne znaju Allahu Đelešanu, ni ništa drugo ne čeka nego džehennem. Ni ništa ne čeka drugo, draga breću, nego džehennem. I ko bi mogao vidjeti? Ponovo kažem, nekog iz svoje rodbine, svog komšiju, svog prijatelja, da Allah Đelešanu sačuva da bude stanovnik džehennema. Niko, draga braću. Jer zato ako to ne bi, onda čovjek mora da bude od onih koji će na dunjaluku govoriti svojim najbližnjim. Prvo da počne čovjek od rodbine. Jer Allahu poslaniku alihi salatu wasalam je naređeno prvo da opominje svoju rodbinu. Wa anzir ashirataka al-aqrabin. I opominje Muhammeda svoju najbližu rodbinu. Pa je poslanik alihi salatu wasalam izašao na brdo Safa. Znate, na hađu ima tamo Safa, ima Safa i Merva. Kad se trči među Safa i Merve. Sada se ne vidi toliko, vidi se malo da je bio brežuljak. Pa kad je objavljen taj ajet, Allahu poslaniku alihi salatu wasalam, poslanik alihi salatu wasalam se popao na to brdo. I počeo da doziva, o porodco tog i tog, o porodco tog i tog. Znači da doziva svoje amidje, da doziva svoje amidjiće i tako dalje. I kaže im, kad bi vam ja rekao da iza ovoga brda vojska dolazi, bili mi povjerovali. Kaže oni, biti povjerovali. Ti su uvijek od nas bio, mi ti vjerujemo. Pa kaže poslanik alihi salatu wasalam, ja vas opominjam na Allahu dželašanu kaznu. Ja vas opominjam na Allahu dželašanu kaznu. I počeo da ih poziva. Znači pogledajte kako je poslanik alihi salatu wasalam pozivao, kakav je bio prema svojoj rodbini. Zato, draga braćo, ponovo kažem, mi kao džemat, mi kao zajednica, ovoj stvari moramo da razmišljamo. Ovo je nešto, hvala Allahu dželešanu, mi to znamo. Međutim, dosta puta se dešava da postanemo nemarni kada je u pitanju ova stvar.
Tako mi Allah Đerlešanu nema muslimana, a da nekada ne postaje nemaran kada u pitanju ova stvar. Taman da je završio sve fakultete islamske, da je magistar, da je doktor, međutim, nekada vrijeme, nekada okolina, nekada situacija učine i utiču na čovjeka da bude nemaran kada u pitanju to. Međutim, ovo je obaveza od Allaha Đerlešanu koju ne smijemo da zanemarimo. Ne smijemo da zanemarimo, pogotovo u onim mjestima i onim vremenima kada je omladina više na udaru. I zato, draga braćo, znači moramo da posjećujemo, moramo da ljude pozivamo, moramo da iznalazimo načine. Ne možemo sada ovdje, možda neko reći kako. Ne možemo odmah da kažemo kako. Znači ako kažemo, vi koji živite, ljudi koji žive u određenom mjestu, oni trebaju da nađu adekvatan način. Da li je to da se ti ljudi posjećuju, da li je da se tim ljudima odnosi, šta ja znam, literatura, da im se odnose predavanja, da im se odnosi ovo. Međutim, obaveza nam je da te ljude pozivamo. Jer, draga braćo, islamska omladina je na velikom udaru. A to su, kao što smo rekli, naša djeca, naša braća, naše sestre i tako dalje. Zatim dalje što Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam u ovom hadisu kaže jeste وَعَنْ مَالِهِ مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَهُ وَفِيمَ أَنْفَقَهُ i u svom imetku kako ga je, šta? Kako ga je zaradio i kako ga je potrošio. Od prvih stvari, iz ovih hadisa, u nekoliko hadisa Allahu poslanika alaihi salatu wasalam imamo da se spominje za koje će stvari čovjek odgovarati prije drugih. Danas smo također na hudbi spomenuli hadis u kojem poslanik alejhi salatu vesselam kaže da prva stvar jeste namaz. Ovdje zatim dodajemo i vidimo još i ovih pet stvari da će biti, kažemo, među prvim stvarima za koje će čovjek biti pitan. Znači vidimo ovdje, među prvim stvarima za koje ćemo biti pitan jeste imetak čovjeka. Kako ga je šta? Kako ga je zaradio i kako ga je potrošio. Kako ga je zaradio i kako ga je potrošio. I draga braćo, treba samo da znate da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da kamata ima, da kamata ima toliko i toliko dijelova, toliko i toliko vrsta. Pa kaže poslanik alejhi salatu ve selam, najblaži vid kamate je kao zinaluk sa svojom rođenom majkom. Da Allah dželle šanu saču. Najblaži vid kamate je toliki grijeh kod Allaha subhanahu wa ta'ala kao da čovjek počini zinaluk, ne sa ovim, ne sa ovim, nego da počini zinalog sa svojom rođenom majkom. I zato to su stvari o kojima čovjek mora da vodi računa kada upita njegov imetak. Kako da trguje, kako da posluje. I zato čovjek musliman ne može da uđe u trgovinu u smislu da bavljenje trgovinom ako ne zna na koji način. Na koji način je Islam dozvolio da se posluje. I zato je Omer radijallahu ta'ala anhu, Hazreti Omer, išao pijacom Medine i nosio sa sobom štab. I govorio, la yabi'u fi suqina man la yatafaqahu fi dinina. Neće prodavati i ne smije prodavati na našim pijacama onaj koji ne poznaje propise naše vjere. Neće prodavati na našim pijacama onaj koji ne poznaje propise naše vjere. Znači čovjek ne zna, jer mi danas imamo, znači, u islamskom pravu, znači isto kao što imamo prva poglavlja dolaze, poglavlja ibadata. Znači kako ćeš uzeti abdest, kako ćeš klanjati, šta kvari abdest, šta ga ne kvari, kako se uzima temom, kako se klanja. Međutim, odmah poslije toga dolazi ostalo. Ne islam, draga braćo, samo to. Onda imamo kitabul buju, poglavlje trgovine. Na koji način musliman može da trguje? Na koji način ne smije da trguje? Šta je neispravna trgovina? Šta je ispravna trgovina? Kada pozajmljiva dug, ne dug i tako dalje. Zatim imamo munakahat, bračno pravo, zatim imamo kazneno pravo i tako dalje. Znači, draga braćo, sve je to od vjere koje Allah subhanahu wa ta'ala objavio. I zato vam kažem ovdje, ukratko, da ne dužimo u komentaru ovog hadisa, znači čovjek, vođenje računa o tome kako čovjek stiče imetak, kako ga troši, jedna od osnovnih, prvih stvari za koju će čovjek pita na sudnjem danu. I zadnja, draga braćo, stvar koju poslanik alejhi salatu vesselam spominje u ovom hadisu, jeste znanje i o tome da li je čovjek radio po tom znanju. Znanje i da li je čovjek radio po tom znanju. Ovdje, draga braćo, imamo prvo jednu stvar, a to je obavezno straženje znanja. Musliman, koliko god bio mlad, koliko god bio star, njegova je obaveza da traži znanje. I zato kaže Allah, poslanik alaihi salatu wasalam, hadis koji je vjerodostojan, zabilježen ga Hafiz ibn Abd al-Barr u svom dijelu Džamiju Bayan al-Ilm, da kaže Allah, poslanik alaihi salatu wasalam, talabu l'ilmi faridatu ala kulli muslim. Traženje znanja je obaveza svakog muslimana. Traženje znanja je farz svakog muslimana. Normalno, kako muslimanu,
tako isto i musliman. I zato vam kažem, koliko god čovjek bio star, koliko god bio mlad, njegova je obaveza da traži znanje. Jer bez znanja nema ove vjere. Kako će čovjek da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala, ako ne zna koji je ispravan način da obožava Allaha dželašanu? Ako hoćeš da obožavaš Allaha dželašanu, treba da znaš kako da ga obožavaš. Koji je ispravan način obožavanja Allaha dželašanu? I zato Allah dželašanu kada govori o la ilaha illallah, o toj osnovnoj stvari sa kojom čovjek ulazi u islam, šta kaže? Fa'alam, obraća se poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi sallam, i kaže fa'alam annahu la ilaha illallah. Znaj, obraća se Muhammedu i kaže znaj Muhammede, da nema drugog Boga sem Allah. Znaj. Znači ovdje mu prvo spominje znanje, da zna šta znači, šta je la ilaha illallah. Čovjek mora znati šta je la ilaha illallah. Ne kaže mu ovdje, kul, reci la ilaha illallah, ne kaže mu znaj la ilaha illallah. Znaj da nema drugog isti svoj božanstva sem Allaha jalla šanu. I zato, kao što kaže Imam Buharija i drugi, da je u ovom ajetu dokaz da prvo dolazi znanje, pa tek onda djelo. Da prvo dolazi znanje, pa tek onda djelo. Jer kako će čovjek, ako ne zna neki propis, kako će ga uraditi? Čovjek hoće, na primjer, da čini dobro, međutim, ne zna na koji način da čini dobro. I zato Allah dželašanu, pogledajte. Mi svaki dan, na namazu, na svakom rekatu ćemo fatihu. Sirata alladhina an'amta alayhim. Allah dželašanu, znači sve ova fatiha, koja dolazi. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahman, ar-Rahim, maliki yawmiddin. Prve tri stvari, šta? Sve su hvala. Zahvaljivanje Allahu dželle šanu. Približavanje Allahu dželle šanu. Sve te rečenice, svi ti ajeti, do kada kažeš ihdina sirata mustaqim, su umiljavanje i približavanje Allahu dželle šanu. Da bi došlo radi jedne rečenice, a to je ihdina sirata mustaqim. Radi jedne dove, Allahu puti nas na pravi put. Na koji put? Šta je to pravi put? Allah Đelešanu ga pojasnio. Na put oni na koji si se smilovao. To jeste to su poslanici, to su šehidi, to su dobri ljudi. Gajri il magdubi alaihim wa nadari. A ne na put oni na koji si se nasrdio i put oni koji su zalutali. Ko su ove dvije skupine? Poslanik alaihi salatu wa salam je pojasnio u vjerodostojnom hadisu koji zabilježi Imam Ahmed u svom musnadu. One na koji se Allah Đelešanu nasrdio, to su ko? To su Židovi. A oni koji su zalutali, to su kršćani. Oni su zalutali zato što nemaju znanja. Kršćani su zalutali, Allah Đelešanu i nazvao velad dalin, da su u dalaletu, da su dalun, da su dalin, zato što nemaju znanja. Hoće da se približe Allahu Đelešanu, hoće da robuje Allahu Đelešanu, međutim ne znaju kako će. Dok je sa Židovima druga stvar, Židovi znaju, međutim neće. Međutim pogledaj, Allah Đelešanu jedne i druge ukorim. Allah Đelešanu jedne i druge ukorim. I zato, draga braćo, ako čovjek ne zna na koji način? Da robi Allahu dželle šanuhu. Znači, to razi upit na taj njegov ibadet. I zato jedne prilike, žena Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, Aisha radijallahu ta'ala anha, kada je čula, kada je bila u prisustvu jednog ashaba, koji je spomenuo kako je trgovinu uradio. Znači, on je preprodao jednom trgovinom koje se zove Bay'un Nasi'a. U stvari Bay'un Aina. Znači, to je jedna od vrsti trgovine koje je zabranio poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu. Međutim, ovaj ashab nije znao ili šta ga je navelo da je postupio po toj trgovini. Ja Aisha radijallahu ta'ala anha, kada je čula za tu njegovu trgovinu, kaže, batale džihadu kama rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, tvoj džihad koji se vodio sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam, sad je to propalo. To je džihad koji se vodio sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam. Radi te tvoje trgovine, radi te tvoje kamate proputi. Znači, pogledajte, draga braćo, vrijednosti i znanje. I zato čovjek musliman treba da se trudi da odvaja iz svog vremena. Iz svog vremena. To mu je obaveza, to mu je farz. Kako bi stekao znanje? To prije svega podrazumijeva da čovjek čita i sluša koliko može. Znači, to je ono uopšte. Međutim, druga stvar koja je najbitnija, a to je svaku stvar koju želi da uradi, da mora da zna kakav je šerijatski propis te stvari. To jeste da pita za tu stvar da li je dozvoljena ili nije dozvoljena. Za svaku stvar koju hoće da uradi u svom životu. Ne samo kada je u pitanju namaz. Međutim, kod našeg naroda, hvala Allahu Đelešanu, ima izražena ta svijest kada su u pitanju ibadeti. Pa čovjek pita, kvari li ovo namaz? Kako ću pranje kada sam na putu? Da li mi ovo pokvarilo post i tako dalje? Međutim, tu nestaje stvar. Za svaku stvar, kada hoćeš da se ženiš, kada hoćeš da trguješ, kada hoćeš da radiš ovo, za svaku stvar trebaš da upitaš šerijatski propis. I zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala, fas'alu ahla dhikrin kuntum la ta'lamun. Pitajte one koji znaju, ako vi ne znate. Pitajte one koji znaju, ako vi ne znate.
I Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže innamal a'malu binniyat, djela se cijene prema namjerama. Djela se cijene prema namjerama. To jest svako djelo koje hoćeš da učiniš mora da imaš namjeru zašto ga i kako ga činiš. Međutim, islamski učenjaci iz ovog hadisa su izvukli pouku i rekli su, ko što kaže Hafiz ibn Hajar u svom komentaru Buharije, kaže ovaj hadis, to jest hadis, djela se cijene prema namjerama, je dokaz da čovjek, musliman, ne smije pristupiti činjenju ni jednog jedinog djela dok ne zna kakav je šarijatski propis za to djelo. Ne smije pristupiti ni činjenju ni jednog jedinog djela dok ne znaš kakav je taj, kakav je propis tog djela. To jeste kao što smo rekli, da pitaš ako ne znaš. I zato vidimo, ashabi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam su dolazili i postavljali pitanja Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam. Ashabike su dolazili i postavljali pitanja Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam. Čak kada su pitanju intimne stvari, kada su pitanju ove stvari, tako dalje, dolazili su da pitaju, da znaju svoju vjeru. Kako da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, kako da Allah jalla šanu bude sa njima zadovolj. I zato, draga braću, danas hvala Allahu jalla šanu, imamo mogućnosti da pitamo. Imamo telefone, imamo vijeće za fetve, imamo internet stranice preko koji su dostupni ljudi koji imaju znanje i tako dalje. Znači, lahko je da se pita. I zato, vjerujte mi, od stvari koje nam govore na jedan način, koliko je ovo kod nas na prisutno i u stvari koliko bi još trebalo da bude izraženi, jeste, na primjer, kada vidim osobu koja nije bila musliman, međutim postala musliman, primila islam. Bila muškarac, bila žena. I ti ljudi koji su bili nemuslimani, koji pređu na islam, draga braćo, oni ne čine ni jednu jedinu, ni najmanju stvar, a da ne upitaju kakav je propis islama tu. Ni najmanju stvar, a da ne upitaju kakav je propis islama tu. Što je znači preče da se to nađe kod nas koji znamo od malih noga i govorimo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Znači da ne pristupamo činjenju stvari. Jer kada bi vidjeli, znači nekad neke stvari čovjek se zaibreti, kako ovo? Naprimjer, pogledajte, veliki broj ljudi kada je, naprimjer, kažeš, vidio sam, naprimjer, jedan broj ljudi, vidit ćemo, nisam vidio ovdje sad kod vas, onaj, mislim, ne zagleda, ljudi nose prste na ovom prstu, na, kaže prstu. Međutim, hadis u Muslimu ima da kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, zabranio mi je poslanik sallallahu alaihi wasallam da stavim prsten na ovaj prst. Pa je pokažu na kaže prst i onaj koji je do njega. Znači, na ova dva prstena, na ova dva prsta je zabranjeno da čovjek nosi prsten. Kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, nahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis u Muslimu, pa da li je? Nahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an atahattama fi hadihi wa hadihi, fešara ila sababa wallati taliha. Pa kaže, zabranio mi Allah, zabranio meni, Allah poslanik alejhi salatu vesselam, da nosim prsten na, kaže prsten na onom koji je do njega. Znači svaku stvar, pogledajte, kada u pitanju stavljanje prstena ovoga, mora da pitaš kakav je šariatski propis po pitanju toga. Znači to je jedna stvar, da kažemo stvari koje od akide, od osnovnih vjerovanja jednog muslimana, koji želi da sretne Allaha dželle šanuhu sa njim zadovoljan, da pita za svaku stvar. Druga stvar, draga braćo, jeste to znanje koje imaš. To znanje koje imaš da po njemu postupiš. To znanje koje imaš da po njemu postupiš. A to je da čovjek uradi po onome što zna da mu Allah dželle šanu naređuje i da se kloni onoga što Allah dželle šanu zabrani. To jeste da ne postupa po svojim strastima. Jer Allah dželle šanu, pogledajte što kaže za židove, غير المغضوب عليهم, kaže المغضوب عليهم, oni na koji se Allah dželle šanu rasrdio. Zbog čega se rasrdio? Zato što su znali, a potom i nisu radili. I Allah dželle šanuhu govori o njima i o njihovom odnosu prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Alladina ataynahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, kama ya'rifuna abna'ahum, aba'ahum." Oni kojima smo mi dali knjigu, to jest židovi, oni ga znaju, to jest znaju poslanika alejhi salatu vesselam kao što znaju abna'ahum, kao što znaju svoju djecu. Međutim, oni šta? Oni nisu htjeli da u njega povjeruju. Da li će im to znanje koristiti? Mi danas imamo jednu skupinu, jednu grupu ljudi koji se zovu orientalisti. Draga braćo, ti orientalisti znaju o islamu, nećemo reći više nego mi, nego više nego jedan broj islamskih učenjaka. Ti ljudi čitav svoj život su proveli samo izučavajući i iščitavajući o islamu. I ne samo to, nego imate i koji su napravili, znači koji su pisali knjige o islamu. I dan danas, na primjer, na islamskim fakultetima se koriste neki pretraživači za hadise koji su napisali orientalisti.
Znači ljudi koji su muslimani, napravili muslimanima, kako ćete naći, ako znate neku riječ u hadisu Božijeg poslanika, ali i salatu wasalam, kako ćete naći u kojem hadisa to nalazi? To su napravili orientalisti. Znači jedna od tih, znači, pretraživača koji se još uvijek koristi. Napravili su, ako napravili su orientalisti, koji uopšte ne vjeruju poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, toliko su izučavali njegov život da znaju svaku pojedinost. Međutim, kažemo za te ljude. Da li će tim ljudima to njihovo znanje na sudnjem danu išta koristiti? Normalno da neće. Tim ljudima to njihovo znanje na sudnjem danu, draga braću, neće ništa koristiti. I zato muslimani ni u kom slučaju ne smiju da budu poput koga? Poput i orientalista. Znači ono što znamo, treba da to sprovedemo u praksu. Normalno, nekada čovjek nailazi na poteškoću. Prije svega, najveća poteškoća je tu čovjekov nefs, čovjekova strast. I to je normalno, to je jedna priroda koju je Allah Đelešanu dao. I da Allah Đelešanu nije dao nama taj nefs, mi bi onda bili meleci. Znači, odlika meleka jeste da oni šta? Da oni u svakoj stvari izvršavaju ono što Allah Đelešanu naredi. Međutim, zbog čega čovjek nije taki? Zato što je Allah Đelešanu dao tu strast. Pa se onda čovjek mora boriti se samim sobom. Jer to je ta filozofija dunjavka. To je to iskušenje koje nam je Allah Đelešanu dao. Ali zato mi treba da znamo da se valja i da se treba boriti sa samim sobom. Nekada čovjek ne može da odmah ostavi, zna nešto da je haram, međutim ne može da ostavi. Međutim ne može to reći, ja to ne prihvatam od islama, ja to neću. Bori se sa samim sobom. Bori se. Vježbaj svoj nefs. Trudi se. I onda će te Allah Đelešanu olakšati da to ostaviš ili da to počneš činiti itd. Znači čovjek čitao svoj dunjaluk, se bori sa tim svojim nefsom. Jer ako se ne bude borio sa svojim nefsom, sa svojim strastima, onda te njegove strasti će postati božanstvo da Allah Đelešanu sačuva. Postaće božanstvo koje se obožava. Jer, draga braćo, Allah Đelešanu kao stvoritelj, znači mi njega slijedimo, mi slijedimo Allahu Đelešanu naredne. Klonimo se njegovi zabrana. Međutim, ako čovjek dade prednost svojim strastima, onda strasti dobivaju tu ulogu. I zato Allah Đelešanu mu kaže فَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَهَهُ هَوَاهُ. Kaže, se li ti vidi onoga koji je svoje strasti uzeo za Boga? Koji je svoje strasti uzeo za božanstvo? Pa čovjek samo slijedi svoje strasti. Duša ti kaže, nemoj sada ustati na namaz, ti ne ustaneš. Nemoj sada raditi ovo, nemoj. Hajde sad uradi ovo, ti slijediš. Znači, tu onda duša dobiva tu osobinu božanstvenosti da Allah Đelešanu toga sačuva. I zato čovjek mora uvijek da se bori sa sobom kada su pitanju naredbe, kada su pitanju zabrane. Draga braćo, to je osnovne stvari koje čovjek treba da zna kada je u pitanju izvršavanje dijela, odnosno da čovjek postupi po onim stvarima koje zna. Pa mi molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji traže znanje, od onih koji uče, od onih koji slušaju, od onih koji koristi svaku priliku da nauči nešto. O dobra, i da nas učini onda od onih koji će to, ako Bog da, sprovesti u praksu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas smili i da nam pomogne. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru. Onaj, neću te pitati, brate, onaj, rekao si, što se tiče ove naše omladine, spomenuli smo, znači, kako je problem veliki, znači, naš omladine, tako? Mi imamo ovdje sada da smo problem u našim džematima, da se primijetiti, naše djece ima do 11-12 godine i uče, klanjaju i ide u metif po nekoliko godine, znaš. I onda dok jednom ne uđe u tefobetet, kasnije njega nema u džami. I sad ne možeš ti naći ovdje nikakav neki modus na koji način njega pridobiti ovdje, na ovom zapadu. Njemu jednostavno, on se jednostavno tako otrgne se od tog džemata i ne znam šta mu ponuditi, mislim, koliko smo mogli, znači, onaj, njemu recimo, milije otići tamo odigrati partiju bilijara, platiti tamo recimo 5-10 kruna, nego ovamo recimo džami ima besplatno bilijar, ali njemu to nije merak toliki, znaš, i ne znam na koji način, mi imamo dosta takvih slučajeva, znači, imamo fine omladince, idu, klanjaju, zna dosta overi, znaju dosta suda tamo, prehođeno su godinama, dok, znači, ne sastavi, dok ne dođe pubertet. Čim dođe pubertet, onda vidiš ga da onaj, sve ređe u džami. Pozdraviš ga na razne neke manifestacije, na neke izlete tamo, ali on, njemu to ništa nije interesantno. Ja ne znam na koji način, šta uraditi sa tom omladinom,
Pa sad na ovom da vi, ko što si sam rekao, i ko što sam ja delio mi što rekao predavan, znači normalno, da vam je da pokušate da iznađete neki modus. Ali jedan od jakih, vjerujte mi, jednu stvar koju čovjek zanemari, a jedan jak faktor i veoma bitan faktor, jeste dova. Jeste dova Allahu subhanahu wa ta'ala za ljude i za osobe. I doviš Allahu Đelešanu za te ljude i za te osobe da je Allah Đelešanuhu uputi. No. Ponovo kažem, ovo je stvar koju zanemarujem. A ne znači da čovjek ako dovi, da treba da ostavi pozivanje. Međutim, draga braćo, kada ja sam slušao i čitao primjera o dovi, da je to čudo. Da, jedan čovjek, jedan islamski učenjak, jedan alim, priča o svom babi. Piše knjigu o svom babi. Kaže, moj babo je bio imam u jednom mjestu, bio imam džamije, međutim, tih godina u tom gradu, znači ako se radi o islamskom svijetu, ljudi ušte nisu dolazili u džamiju. Znači, ljudi bi došli na namaz, znači može ih prebrojati na prste. I ne samo to, kaže, babo je bio imam u jednoj džamiji, on bi proučio ezan. I onda bi sad čekao, ako ne bi došao niko da klanja, on bi otišao u drugu, sišao bi do druge džamije da tamo klanja sa džematom. I niko nije dolazio u tu džamiju da klanja. I kaže, od onih stvari, od neobičnih stvari koje se dešavale, jeste kad bi babo išao na namaz, kad bi išao na saba pogotovo, bio jedan komšija koji ga uvijek je zijotio kad bi ovaj išao na saba. Gađao bi ga kamenjima s prozora i smijavao bi ga. A ovaj bi, kaže, počitao noć ono lumpovo, muzika, ovo ono, počitao noć i kad babu krije na sabah, on bi ga ismijavao sa prozora, gađao ga kamenjima i tako da. I kaže ovaj, što piše o svom babi, kaže, sve to bilo tako, kaže, dok jednog sabaha, kaže, nisam došao na sabah i nisam tog istog čovjeka, kaže, našao u safu. Tog istog čovjeka koji je babo izijetio, kaže, našao sam ga u safu. I kaže, posle toga sam pitao svog babi, kaže, šta je? Zbog čega je taj čovjek došao? Jesi li ti otišao da ga, jesi ga pozvao, jer mu se nešto desilo? Kaže, babo je odgovorio, kaže, sin, samo Allah zna koliko sam noći i noći proveo moleći Allah Đelešanu da uputi tog čovjeka. Samo Allah, dragi, zna koliko sam noći i noći proveo u noćnom namazu moleći Allah subhanahu wa ta'ala da uputi tog čovjeka. I pogledajte, taj čovjek je došao. I draga braćo, ta, znači čovjek, treba da ima rahmeta u svom srcu prema ljudima koji se otišli da laži. Rahmeta u smislu da ima želju da je Allah Đelešanu uputi. O tome ćemo kubo i da sutra govoriti. Sutra ćemo spomenuti jedan veliki, veliki hadis koji će nam to pojasniti. Primjer poslanika alaihi sallam, kako je poslanik alaihi sallam postupao prema nevjernicima, kako je poslanik postupao prema munaficima. Znači vidjet ćemo rahmet Allahovog poslanika sallallahu alaihi sallam prema njima, to jeste želju poslanika alaihi sallatu wasalam da krenu ti ljudi na pravi put. Međutim, dova je nešto što je veoma bitno. Međutim, normalno sad ovdje traži, posebno govorimo o dovi, ali ukratko vam kažem, dova ima svoj put do Allaha Đelešanu. Dova iz srca čovjeka do Allaha Đelešanu ima put. I ta dova ne može proći ako je put zatrt, da. Ako je put prljav. A ta prljavština, to su grijesi. I zato čovjek ako će da mu dova bude primljena, mora prvo da očisti put. Mora prvo taj sokak, mora taj put da ga dobro očisti. Kada se očisti, onda Allah subhanahu wa ta'ala prima dobro. Ali to je jedna od bitnijih stvari. Raskresati grane pa proći. A? Raskresati grane pa proći. Valja raskresati te grane i proći. Međutim, normalno kaže, mi u Bosni imamo isti i ti problem, normalno. Međutim, ljudi se trude, džemati, zajednice se trude da iznađu taj neki modus. Primjera sad kod nas, na primjer ljeto dole. Mi, na primjer, kada je ljeto, trudimo se puno da pravimo te neke izlete. Da odemo, na primjer, šta ja znam, na Neret, odemo neđe na kupanje, nađemo gdje nema golotnje i gdje nema niko, i tu, šta ja znam, ljudi ponesu roštilje i tako dalje. Međutim, gledaju uvijek da nekoga pozovu sa sobom. Na primjer, imamo, pravimo kad igramo lopte. Međutim, gleda uvijek sad da povede nekoga ko se udaljio, znači da preko te lopte. Uglavnom, znači, imaju se, znači, svak mora, svaka zajednica da iznađe taj neki način. Međutim, ona stvar, znači, što vam ponovno ponavljam, mjesto vada. Da vam riba gotova. Najjače oružje, muslimana, što je ostalo vedeljanško, je dola se vada.
نارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق وتخط السير بإقدام يروي للكون حكايتنا كي ننشر أسواق الفلق كي نبصر أجيالا تسمو كالنجم المرتلق رسمت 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 رسمت